Dobro večer, poštovani gledaoci. Gledate Dnevnik. Na početku, najvažnije vijesti. Visoka predstavnica Evropske unije za spoljne poslove i bezbjednostnu politiku, Federica Mogherini, danas u Sarajevu pozdravila odluku o usvajanju izjave o evropskom putu Bosne i Hercegovine i sprovođenju potrebnih reformi. Kebo najavio formiranje nevladine organizacije čiji će cilj biti raskrinkavanje kriminala, otkrivanje ratnih zločina i rasvjetljenje političkih ubistava pod okriljem bošnjačke mafije. Lažna dojava o bombi u osnovnom sudu u Banja Luci. Nastavljeno suđenje Miškoviću, odbrana traži svjedočenje Tadića i Radulovića. U brodolomu u Bangladešu poginulo 68 lica. Sutra umjereno oblačno. Visoka predstavnica Evropske unije za spoljne poslove i bezbjednostnu politiku, Federica Mogherini, danas je u Sarajevu pozdravila odluku predstavničkog doma i Doma naroda parlamenta BiH da potvrde i usvoje izjavu o evropskom putu Bosne i Hercegovine i sprovođenju potrebnih reformi. Mogherinijeva se danas u Sarajevu sastala i sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom i predsjednikom Federacije Bosne i Hercegovine Marinkom Čavarom. Nakon što su i predstavnički, ali i Dom naroda Bosne i Hercegovine usvojili izjavu predsjedništva Bosne i Hercegovine, visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku obratila se danas na drugoj hitnoj sjednici predstavničkog doma parlamenta BiH, koje je prisustvovalo i 12 delegata Doma naroda kao i članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, te istakla da je parlament Bosne i Hercegovine danas usvojio istorijsku odluku u vezi sa napretkom Bosne i Hercegovine na njenom evropskom putu. Ja nemam sumnje da i Bosna i Hercegovina ima priliku da da svoj značajan doprinos zahvaljujući svojoj istoriji, kulturi i tradicijama u okvirovi naših zajedničkih napora, a čime će se okončati podjele na evropskom kontinentu i još više se približiti evropske nacije. Ovo bi mogao biti ključni istorijski trenutak za sve nas, ne samo ovdje u Sarajevu, već i za cijelu Evropu. Meni je čast i zadovoljstvo da sam imala priliku da prisustujem ovom važnom trenutku. Prije obraćanja u predstavničkom domu, Mogherinijeva se sastala i sa predsjednicima Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je nakon sastanka sa Mogherinijevom da su se saglasili da je mehanizam koordinacije veoma važan i da se poštuju nadležnosti svih nivoa vlasti. Jasno, s naše strane je rečeno da mi ne želimo da ovdje provodimo nečije politike. Ovdje postoji ustav koji treba poštovati. Nepoštivanje Ustava u bilo kom segmentu apsolutno treba da znači da mi nismo unutra i ne dajemo nikakvu podršku. Dodik je istakao da je ključno pitanje najava koje se čuje od novoimenovanog predsjedavajućeg Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Denisa Zvizića, naglašavajući da Savjet ministara nije vlada ni po Ustavu ni po zakonu i neće biti pretvoren u vladu. Bosna i Hercegovina po Ustavu nema vladu, nego ima Savjet ministara. Prema tome nikakva koordinativna ili odlučujuća uloga Savjeta ministara ovom svemu ne može da postoji. Isto tako, putem ranije praksi koje smo vidjeli, a to je najava nekih strategija koje se ovdje donose na nivou BiH, apsolutno je, s naše strane neće biti podržano te strategije. Uvijek znači reform Ustava, kao što smo to vidjeli ranije, i kroz donošenje tih strategija nameće se obaveza Bosni i Hercegovini da napravi neke nove institucije ili utvrdi neke nove politike. To je nešto što isključivo Republika Srpska neće dati saglasnost ni za jedno donošenje nove strategije koja nije u skladu sa Ustavom. Predsjednik Srpske naglasio i da Bosna i Hercegovina ima 9 nadležnosti i nema nikakve nadležnosti za poljoprivredu, energetiku i drugo. I prema tome nisu potrebne ni strategije koje će Republika Srpska odbiti. Odbijeno je zato što nemamo povjerenja, ranije donošenje strategije značilo je prenos nadležnosti. I mi ne želimo ovdje da budemo podrška bilo kakvim špekulativnim aktivnostima. Predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Marinko Čavara rekao je da je usvajanje izjave o opredjeljenosti Bosne i Hercegovine za provođenje reformi na putu ka Evropskoj uniji veliko ohrabrenje za sve građane u Bosni i Hercegovini. Ja vjerujem da ćemo zajedno sa Evropskom unijom koji su iskazali potpunu spremnost da nam pomognu napraviti puno dobrih pomaka u narednom periodu, a ove sve prepreke koje su do sad bile treba rješavati uporedo i mislim kad se relaksiraju odnosi po pitanju rada, zajedničkog rada, popravljanju stanja u pravnom sustavu, u ekonomskom, socijalnom oblasti. Mogherinijeva je danas upozorila da Bosna i Hercegovina i njene institucije moraju još mnogo toga da urade do članstva Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju.
Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine istakli su da je posjeta BiH, visokog predstavnika Evropske unije za spoljne poslove i bezbjednostnu politiku, Frederike Mogherini, došlo u vrijeme pozitivnih pomaka zemlje na putu integrisanja u Evropsku uniju. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine potvrdili su tokom sastanka sa Mogherinijevom da će nastaviti sa ključnom ulogom koja je dovela do pozitivnih rezultata. Tokom sastanka izražena je uvjerenost u napredak BiH na njenom putu ka Evropskoj uniji te spremnost Bosne i Hercegovine i Evropske unije za blisku saradnju u reformskim procesima koji slijede. Ono što Bosne i Hercegovine treba jeste dalji napredak ka Evropskoj uniji, status kandidata. U statusu kandidata dobijate najveću mogući iznos podrške. Zemlja se priprema za punopravno članstvo i to je doba najvećih investicija, posebno u infrastrukturnim stvarima. Da bi se to desilo, moraju se raditi ove ekonomske reforme. A da bi ekonomskih reformi bilo, moraju premijeri vlada entiteta i predsjedavajući savjeta ministara da se dogovore šta je pravi sadržaj. Ovdje zavisi puno od nas. Evropa nema spisak reformi koje treba uraditi. Evropa od nas očekuje da pripremimo program reformi kojima se zaista istinski želimo baviti. Ja sam uvjeren da će predsjedništvo u koordiniranju sa svim razinama vlasti u Bosni i Hercegovini kraj trećeg mjeseca imati jedan grubi okvirni plan tih aktivnosti, a cilj bi konačnici bio, znači, ove godine da mi odblokiramo potpuno sve aktivnosti prema Europskoj uniji koje već su prepreka jedno vrijeme zbog naših neaktivnosti, a ja bih rekao vrlo otvoreno, najdalje 17. godine dobiti mogućnost da nam se kaže da smo postali kandidati za prijem u Evropsku uniju. Poslanici SNSD-a i DNS-a napustili su današnje zasjedanje predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, nakon što ni na ovoj sjednici nije podržan njihov zahtjev da u dnevni red bude uvršten prijedlog za razrješenje dužnosti predsjedavajućeg ovog doma, Šefika Džaferovića. Predsjedavajući kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu, Staša Košarac, zatražio je u ime kluba uvrštavanje u dnevni red odluke o razrješenju Džaferovića, navodeći da postoje ozbiljne optužbe i obimna dokumentacija dostavljena tužilaštvu BiH, iz kojih proizilazi ozbiljna sumnja da Džaferović tokom rata nije spriječio niti procesuirao ratne zločine nad Srbima u Bosni i Hercegovini. Džaferović je izrazio nadu da će predstavnički dom uskoro imati priliku da raspravlja o ovakvom ponašanju poslanika i zloupotrebi ovog doma. Bivši potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Mirsad Kebo najavio je da će uskoro formirati nevladinu organizaciju PRKOS, čiji će cilj biti raskrinkavanje kriminala, otkrivanje ratnih zločina i rasvjetljavanje političkih ubistava koje su se dogodila, kako je rekao, pod okriljem bošnjačke mafije. Kebo tvrdi da oni koji mu prijete zbog objelodanjivanja dokaza o bošnjačkim zločinima patološki mrze sve Srbe. On je rekao da će PRKOS raditi na otkrivanju svih strogo čuvanih tajni za koje su se pojedini moćnici mislili da nikada neće biti otkrivene. Mukama korisnika kredita u švajcarskim francima ne nazire se kraj. Ponovo su zatražili hitnu reakciju nadležnih u vlasti Srpske kako bi im pomogli i natjerali Hypo Alpe Adria banku da im izađu u susret i nađe adekvatan način kojim bi im se omogućila nesmetana otplata ranije dogovorenog iznosa kredita. Za subotu je najavljeno i protestno okupljanje ispred centrale ove banke u Banja Luci. Korisnici kredita u švajcarskim francima ogorčeni su neradom nadležnih institucija i činjenicom da, kako tvrde, država i resorno ministarstvo ćute kada je riječ o njihovim problemima. Porodice im se u očaju poručuju, raspadaju, a nemali broj je onih koji su izvršili samoubistvo. Zahtijevaju odlučniju reakciju Ministarstva financija i Agencije za bankarstvo, koji smatraju imaju mehanizme kojim bi im pomogli i izvukli situaciju koju su ne svojom voljom zapali. Ministar Tegeltija izjavi da će pustiti da se banke i klijenti dogovore i da će, ukoliko se to ne desi, onda se oni uključiti, što je po meni apsurd. To je isto kao da pustite lisicu u kokošinjac i kažete kad se lisica i kokoš dogovori, ako se ne dogovori, ja ću ući unutra. Znači, ako vlada nema osjećaje da su hiljade ljudi, njeni građana, ugroženi, da je bilo veliki broj samoubistava, rasturenih familija, da su došli
u pitanje njihova egzistencija, onda ne znam šta mi da radimo, nego da se organizujemo i pokušamo na jedan način da izvršimo pritisak i na banku i na vlasti. Dijana Maksimović kredit u švajcarskim francima podigla je prije 7 godina. Prema tadašnjim uslovima, ukupno je trebala vratiti 65.000 maraka. Nakon što je kurs podivljao, iznos je višestruko porastao. Do sada je, kaže, otplatila 38.000, a preostalo je još skoro toliko. Međutim, to nije konačan iznos, jer ona trenutno koristi uslugu takozvanog balona, po kojem je rata fiksirana na jedan iznos, a nakon isteka otplate kredita obračunavaće joj se razlika kursa za vrijeme trajanja balona, i to sve sa zateznim kamatama, što je faktički, kaže, novi kredit. Pošto se nagomilala ta razlika koja će mi se dodati na glavnicu moga kredita i sad meni rata, bez obzira na visinu kursa, još dodatno skače za tu razliku koja će se podijeliti na preostali broj rata. Zato predlažem da se taj balon nikako ne koristi jer sam ja u dodatnom problemu sad. Ono što mi je banka ponudila kao rješenje i olakšicu, za mene je sad još veći problem. Platim kredit, platim svoje obaveze i živim sa ostatkom. Eto, to je čitava mudrost i matematika. Vi sad zamislite koliko ostane jednoj običnoj porodici za život. Nama Hypo banka nudi rješenja gdje se oni apsolutno ne odriču svoje dobiti i svoje zarade. Mi ne ulazimo sad u sudske sporove koji će po meni sigurno dokazati da su to bili zelenaški krediti, da su to bili krediti smišljeni da opljačkaju ovaj narod, da oni nisu uložili švajcarski franak i da su na osnovu samo fiktivnih papira nama dali te kredite, da pozadina nije bio švajcarski franak, ali to je sada posao države, tužilaštva, sudova da dokažu odakle porijeklo para. U Republici Srpskoj trenutno je približno 3000 korisnika kredita u švajcarskim francima. Za subotu 28. februara najavljeno je mirno protestno okupljanje u 5 do 12 ispred centrale Hypo banke u Banja Luci, sa kojeg će još jednom biti zatraženo hitno rješenje njihovih problema. Uprkos sve većoj ponudi stanova i kuća na području Bijeljine, te sve slabijoj kupovnoj moći građana, interesovanje za nekretnine u Bijeljini ne opada. Pa građevinci pred početak sezone već zadovoljno trljaju ruke, jer cijene kvadrata stana u gradskoj zoni ni ove godine neće pasti. Potvrđeno je ovo i u građevinskim preduzećima, ali i agencijama za nekretnine. Građevinci i investitori u Bijeljini sa velikom dozom optimizma ulaze u novu građevinsku sezonu jer se čini da se trend opadanja potražnje za nekretninama u ovom gradu zaustavlja. Pa tako već sa prvim zracima sunca u prigradskim i gradskim ulicama možemo vidjeti mašine i građevince koji nastavljaju sa gradnjom stambenih kompleksa. U građevinskom preduzeću Trifunčević u ovoj godini započinju gradnju tri veća objekta na atraktivnim lokacijama u ulici Nikole Pašića i Jermenskoj ulici, za koje vjeruju da će lako naći svoj put do kupca jer ljudi uglavnom traže gotov stan uknjižen sa urednom dokumentacijom što ova firma i garantuje. Početak je zadovoljavajući. Već na ovim lokacijama na kojima gradimo imamo ugovorene kupce, avansirane stambene jedinice. Jel već znate kako je potražno za 2015. kako će biti? Pa već znamo. Znamo i očekujemo, da vam kažem, očekujemo mnogo veću potražnju. Za kupovinu stanova uglavnom su zainteresovani mladi bračni parovi koji stanove kupuju preko IRB-a, dok su najtraženiji stanovi od 40 kvadrata, čija je cijena oko 1.500 maraka po kvadratu. Kod nas je potrebno od do, znači što zavisi od 1.400, trenutno imamo i od 1.300, imamo i od 1.250, 1.300, 1.400 do 1.600. Znači sve zavisi od lokacije, od načina plaćanja, od sprata, od veličine stana koji nekretnine koje kupuje, sve ima svoje uticaje. U Agenciji za nekretnine Moj krov kažu da već godinama vlada veće interesovanje za stanove u odnosu na kuće i to stanove manje kvadrature. Obzirom da je ove godine dosta veća potražnja i njihovi podaci kažu da su cijene nekretnina prilično visoke. Cijene idu kvadratnog metra od starih stanova od 1000 maraka i novih stanova u centru na top lokacijama do 1600-1700 maraka. Cijene kuća na području Bijeljine variraju, a u prosjeku je to 1000 maraka po kvadratu, a u agenciji Moj krov ističu da se zainteresovani kupci odlučuju uglavnom za sela i lokacije koja dosad nisu plavljena. Jedna od najmanjih, ali najnerazvijenih opština u Republici Srpskoj je opština Berković.
Iako u teškoj situaciji, ova opština svoje administrativne obaveze izvršava na vrijeme, što nije slučaj sa drugim opštinama Hercegovine. Nacrt budžeta su usvojili, napravili novu zgradu vodovoda, ali i realizovali važne projekte. U novembru 1992. godine osnovana je opština Berkovići. Od tada pa do danas nailazili su na velike probleme. Sada u ovoj opštini živi oko 2800 stanovnika, što Berkoviće svrstava među najmanje opštine Srpske. Funkcioneri kažu da rade sve na poboljšanju standarda života ove male opštine. Na vrijeme su usvojili nacrt budžeta za 2015. godinu, koji iznosi 1.039.000. Nedovoljno, ali trudit će se da ga racionalno utroše. Zadovoljni smo da što usvajamo budžet, što redovno izvršavamo sve svoje obaveze koje treba lokalna zajednica da izvrši, međutim nismo zadovoljni sa nedostatkom sredstava za razvoj. Iako u budžetu ne ostaje puno sredstava za investicije, vodovod u ovoj opštini je nedavno dobio zgradu poslije 10 godina podstanarstva. U toku je i osnivanje javne ustanove Centar za socijalni rad, koji će svoje prostorije dobiti baš u ovoj zgradi. Naravno, sredstva za finansiranje te zgrade, upravne zgrade javnog preduzeća vodovod, obezbjeđena su kreditnim sredstvima, a otplatu glavnice je obezbjedila opština Berković na taj način što je prihod koji je dobijala od vodovoda Stolac za zakup vodovodnih objekata na rijeci Bregavi prepustila javnom preduzeću vodovod Berković. Ako uzmemo u obzir činjenicu da su republičke vlasti skoro zaboravile da ova opština postoji, u Berkovićima je i dobro. Berkovićani kažu političari ovdje dođu samo u vrijeme izbora, kada im treba glas. Vjerovatno, zato što je opština sa malim brojem stanovnika, prošle godine su ih i za izbore zaobišli. Zadnji put nisu dolazili nikad kad je bilo pred izbore. Pa šta ja znam, već zadnjih 2,5-3 godine nismo imali ni jednu zvaničnu posjetu, ni jednog ministra, ni i tako dalje. Mada tu postoji više vrsta saradnje. Imamo jednu političku saradnju koja nije baš na nivou. Mada i to opet kako sa kojim ministrom. A ova tehnička vrsta saradnje sa službenicima Vlade Republike Srpske, pomoćnicima ministara i tako dalje, tu smo mi jako zadovoljni. Nego i bez podrške vlasti oni se bore. Projekat kamenoloma je realizovan. Zaposleno je 13 radnika. Novi projekti samo što nisu gotovi. U opštini su optimisti, a građanima ovakva situacija ubija sve nade. Jutros oko 8 časova Osnovnom sudu u Banja Luci upućena je dojava da je unutar za zgrade suda postavljena eksplozivna naprava. Protiv diverzionim pregledom utvrđeno je da je prijava o postavljenoj bombi bila lažna. Potvrđeno je iz policije. Tokom postupanja policijskih službenika svi prisutni u zgradi Osnovnog suda su bili evakuisani radi provjere i pregleda prostorija i sprječavanja posljedica po život i tijelo prisutnih. Saopštila je Marija Markanović, portparol Centra javne bezbjednosti Banja Luka. Prema njenim riječima o svim prikupljenim saznanjima i utvrđenom činjeničnom stanju obaviješten je dežurni tužilac Okružnog tužilaštva Banja Luka. Pripadnici specijalne jedinice policije MUP-a Republike Srpske predstavili su na aerodromu Zalužani kod Banja Luke usvojena znanja i vještine u obuci, zbrinjavanje traumatskih povreda u taktičkim situacijama koje je provedeno uz podršku ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini i Međunarodnog programa pomoći u kriminalističkoj obuci Ministarstva pravde Sjedinjenih Američkih Država. Pripadnici specijalne jedinice policije MUP-a Srpske pokazali su šta znaju. Bez prethodne pripreme predstavili su usvojena znanja na slučaju zbrinjavanja povreda u najtežim situacijama. Skoro pola sata njih 30-ak prikazali su kako izgleda pružanje pomoći lakše i teže povrijeđenom, kao i transport helikopterom. Bila je to njihova stvarna reakcija, jer simulacija nijednom nije uvježbana. Starješine nakon obavljenog posla zadovoljne su prikazani. Vidjeli ste da imali ste priliku da vidite gore da se radi uspostavu IV puta, odnosno intravenoznog puta, da se radilo uspostava aplikacija nazofaringealnog tubusa,
Za običnog policajca to je velika stvar. Ovi momci za 8 dana su to bili u stanju raditi. Radili su to krajnje profesionalno, veoma odgovorno i bilo koji drugi medicinar da se našao, profesionalni medicinar da se našao u njihovoj situaciji, to ne bi radio bolje. Obuku je uspješno završilo 12 pripadnika specijalne jedinice policije, što će omogućiti da se u eventualnim kritičnim situacijama u kojima nije moguće pružiti medicinsku pomoć spasu ljudski životi, kaže prvi čovjek policije. Ovo ulaganje znači u ovu obuku je puno, puno vrijednije od onoga koliko je materijalno koštalo i nas i američku ambasadu, a i sve ostale učesnike. Ovo će nam omogućiti da ovi naši ljudi koji su prošli ovu obuku mogu na terenu obučiti i ljude iz policije, pre svega jedinica za podršku, znači ljudi koji se nalaze često u intervencijama i u problemima. Da je prikazana demonstracija bila realna, slažu se i pripadnici Ministarstva pravde SAD-a, čiji je program ICITAP pomogao njenu realizaciju. Trebate pogledati oko sebe, odnosno situaciju u svijetu danas i odgovor će vam se sam reći. Dakle, policija treba, s obzirom na to, da bude onoliko spremna i opremljena koliko je moguće da bi bilo stanje da odgovori na takve situacije. Kao što smo rekli, ovo je tek jedna u nizu zajedničkih obuka koje se provode u saradnji između pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine i pripadnika policijskih snaga u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj i mi se unaprijed radujemo svim narednim prilikama na jačanju sposobnosti pripadnika policijskih snaga u ovom domenu. Obuka za simulaciju počela je 16. februara i trajala je 8 dana. Za naredni period planirana je i taktička obuka za specijalnu jedinicu policije kojima će se prenijeti iskustva iz borbenih dejstava u Iraku i Afganistanu. Danas je u Trebinju organizovana javna rasprava povodom šteta zakona koji definišu oblast prehrambene industrije, a poseban akcent je bio na nacrtu zakona o vinu. Raspravi je prisustvovao pomoćnik ministra za poljoprivredu, prehrambenu industriju i ruralni razvoj Zoran Kovačević, a zajednički zaključak je da treba napraviti zakon koji ne bi zaustavio razvoj vinarstva, po kojem je ova regija i poznata. Vinare u Hercegovini već nedeljama muči ista briga, nacrt novog zakona o vinu. Ako bude usvojen u hercegovačkom vinarstvu, više ništa neće biti isto, jer će opstanak malih porodičnih vinarija biti doveden u pitanje. Pomoćnik ministra za poljoprivredu, prehrambenu industriju i ruralni razvoj danas je u Trebinju 2 sata slušao prijedloge i primjedbe. Ono oko čega smo se složili to je u stvari da nije namjera da se ni na bilo koji način guše mali proizvođači ili mali prerađivači. Jako puno novca je uloženo u ovaj sektor, kako privatnog novca, tako i javnog, od sistema za navodnjavanje do podizanja višegodišnjih zasada u proteklih 10 godina i mi želimo da ovu oblast dodatno uredimo. Najviše prašine u pomenutom nacrtu zakona podigle su 2 stavke, zapošljavanje enologa i zabrana proizvodnje vina od uvoznog grožđa. Jedna i druga ne idu na ruku malim vinarijama, jer kada se podvuče crta, troškovi bi bili iznad ostvarenog prihoda. Zato će se tražiti kompromis, i to u podzakonskim propisima. Inače, podrum ili vinarija, bilo kog kapaciteta, mora da ima 2 odvojene prostorije, mora da ima adekvatno suđe i mora da ima stručni kadar. E sad, taj stručni kadar će li biti na ugovor, ko što je bilo onaj prije, onaj, ili će biti na 8 sati, evo, odlučuje se onaj u pravilnicima. Druga sporna stavka je geografsko porijeklo. S jedne strane je argument da vino s oznakom hercegovačko mora biti proizvedeno od domaćeg grožđa. S druge strane, pitanje kako vinari koji se tek odnedavno bave ovim poslom da opstanu. A dilema je i kako stimulisati takvim propisom dalji razvoj vinarstva u Hercegovini. Gdje je rešenje? Osnovna stvar je pristup zemljištu. U toku je postupak nakon stečajnog postupka oko Agrokopa. Nadamo se u kontaktu sa ministarstvom da će to riješiti pozitivno, da i mali vinari dobiju priliku da posade vinograde i tako dođu do geografskog porijekla. A otvorenih pitanja ima još. I pitanje kontrole kvaliteta, podizanje kapaciteta laboratorija, dostupnosti tih analiza,
da budu pravovremene, da budu pristupačne. Ovo je tek prva javna rasprava o spornom zakonu, a na njoj se neće stati. Predstavnici vinara i vinogradara Republike Srpske će zajednički sjesti za sto i proći kroz nacrt zakona, a onda ministarstvu dostaviti sugestije i primjedbe. Oni će im proslijediti prijedlog zakona sa izmjenama prije nego što ode na usvajanje. Veliki požar je rano jutros izbio u beogradskom naselju Makiš u skladištu koje je vlasništvo nekoliko kompanija. Spriječeno je širenje požara, a povrijeđenih nema. Ekotoksikološke ekipe su na osnovu mjerene stepene zagađenja ustanovile da nema opasnosti po zdravlje ljudi i životnu sredinu. Vatra i plamen su na vrhuncu požara bili visoki više od 50 metara. Povrijeđenih nije bilo. Riječ o velikom magacinskom prostoru površine 6000 kvadratnih metara, a dio u kojem je izbila vatra u vlasništvu je drogerije DM. Načelnik sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije Predrag Marić rekao je da je brzom intervencijom vatrogasaca spasilaca iz više beogradskih stanica spriječeno dalje širenje požara i spaseno oko 3000 kvadratnih metara magacinskog prostora koji pripada Telekomu Srbije. Marić je napomenuo da je u magacinskom prostoru uglavnom kućna hemija koja je, kako je objasnio, teška za gašenje, a pristup vatrogascima otežale su i česte sitne eksplozije. S obzirom na to da u skladištu ima i mnogo kozmetičkih preparata, pretpostavlja se da eksplozije potiču od bočica koje su pod pritiskom, kao što su parfemi i dezodoranci. Ekotoksikološka mjerenja su pokazala da ne postoji opasnost po zdravlje ljudi i životnu sredinu. Načelnik mobilnih ekotoksikoloških jedinica Gradskog zavoda Beograda za javno zdravlje Milan Milutinović rekao je da nema koncentracije zagađujućih materija u atmosferi koji mogu da ugrožavaju zdravlje ljudi ni sa makiške ni sa novobeogradske strane. Oblak dima je zbog vjetra prešao na novobeogradsku stranu, ali su mjerenja na prostoru Sorčina, Ugrinovaca i Progara pokazala da ni tamo nema koncentracije zagađenih materija koje bi mogle da ugroze zdravlje stanovništva. Odbrana vlasnika Delta Holdinga Miroslava Miškovića i njegovog sina Marka zatražila je danas da u procesu koji se vodi protiv njih pred specijalnim sudom u Beogradu budu saslušani bivši ministar privrede Saša Radulović i bivši predsjednik Srbije Boris Tadić. Miškovićev advokat Zdenko Tomanović rekao je da odbrana želi svjedočenje Radulovića jer je pomogao tužilaštvu da provede krivično gonjenje protiv Miškovića i napiše optužnicu. Tomanović je zatražio da sud pribavi ugovor između tužilaštva i Radulovića o njegovom angažovanju u vrijeme prije nego što je postao ministar, kao i odgovor komu je platio za taj rad, ističući da je to pravno relevantno sa aspekta motiva, prenose mediji u Srbiji. On je objasnio da je Tadićevo svjedočenje predloženo jer je kao predsjednik Srbije lično naložio svojim službama da istraže rad Miškovića, dodajući da je utvrđeno da nema krivičnog djela. Predloženo je i saslušanje bivšeg inspektora za devizne transakcije Pavla Zeljića, koji je u vrijeme angažmana radne grupe Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije na tom slučaju rekao da je Miškovićev slučaj čist, sa čime se nije saglasio sada već bivši šef radne grupe Bogdan Pušić. Tomanović je predložio da sud utvrdi vrijednost pribavljene koristi koja se stavlja na teret Miroslavu Miškoviću i vrijednost imovinske koristi koja mu je blokirana kao mjera obezbeđenja za eventualno obeštećenje, a koja iznosi skoro 50 miliona evra. Ministri spoljnih poslova Francuske, Njemačke, Rusije i Ukrajine sastaće se sutra u Parizu u cilju postizanja mirovnog sporazuma između Kijeva i proruskih boraca, rekao je francuski diplomatski izvor. Riječ je o nastavku sastanka iz Minska kako bi se osigurala implementacija prethodno postignutih sporazuma, kao što je povlačenje teškog naoružanja. Izvor navodi da ako je došlo do blokade u primjeni sporazuma, onda će se voditi diskusija o tome kako krenuti naprijed i u čemu je problem. Ukrajinska vojska saopštila je danas da ne može da počne povlačenje teškog naoružanja sa linije fronta na istoku, jer proruski borci nisu prekinuli napade uprkos primirju. Vojska je saopštila da su u prethodna 24 časa poginula dva njena pripadnika, dok ih je 10 ranjeno, što ukazuje na nastavak sukoba. Njemački kancelar Angela Merkel saopštila je prošle sedmice da su nove sankcije protiv Rusije opcija ukoliko se nastavi sa kršenjem primirja.
Sud u Egiptu izrekao je danas kaznu od 5 godina zatvora aktivisti Ali Abdelu Fatahu zbog kršenja zakona o ograničavanju demonstracija. Organizacije za zaštitu ljudskih prava smatraju da je ovaj zakon represivan. Abdel Fatah je bio vodeća sekularna figura tokom ustanka 2011. godine kada je svrgnut predsjednik Hosni Mubarak. Ukupno 25 optuženih osuđeno je na po 15 godina zatvora u odsustvu zbog kršenja istog zakona. Ranije isti sud pomjerio za 8. mart suđenje dvojici novinara Al Jazeere koji su optuženi za pomaganje terorističkoj organizaciji. Broj poginulih u brodolomu koji se dogodio nakon sudara trajekta sa teretnim brodom u rijeci Padma u centralnom Bangladešu popeo se na 68, piše list Daily Star. Pozivajući se na izjave očevidaca, list piše da je do sada izvučeno 41 tijelo. Između 80 i 90 putnika je ili spašeno ili su sami doplivali do obale, dok se još 38 lica vodi kao nestalo. Trajekt Mustafa sa više od 200 putnika i članova posade potonuo je juče nakon sudara sa teretnim brodom, 70 km od Dake. Kapetan teretnog broda i dva člana posade uhapšena su zbog kršenja propisa o bezbjednosti. Crnohumorni film Čovjek-ptica meksičkog reditelja Alejandra Iñárritua dobio je Oscar za najbolji film, režiju, kameru i najbolji originalni scenario na 87. dodjeli nagrada Američke filmske akademije. Britanski glumac Eddie Redmayne dobio je Oscara za glavnu ulogu u filmu Teorija svega, u kome igra poznatog fizičara Stephena Hawkinga, dok je Oscar za mušku epizodnu ulogu pripao američkom glumcu J.K. Simmonsu za ulogu profesora muzike u Ritmu ludila. Američka glumica Julian Moore dobila je Oscara za ulogu profesora koja pati od Alzheimerove bolesti u filmu I dalje Alice, a Patricia Arquette je nagrađena Oscarom za sporednu ulogu u filmu Odrastanje. Poljski film Ida dobio je Oscara za najbolji strani film, a najbolji animirani film je Grad heroja. Film Grand Budapest Hotel Wesa Andersona dobio je Oscara za kostim, šminku, scenografiju i najbolju originalnu muziku. Poštovani gledaoci, dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji i prijatno večer. Visoka predstavnica Evropske unije za spoljne poslove i bezbjednostnu politiku, Federica Mogherini, danas u Sarajevu pozdravila odluku o usvajanju izjave o evropskom putu Bosne i Hercegovine i sprovođenju potrebnih reformi. Kebo najavio formiranje nevladine organizacije čiji će cilj biti raskrinkavanje kriminala, otkrivanje ratnih zločina i rasvjetljenje političkih ubistava pod okriljem bošnjačke mafije. Lažna dojava o bombi u osnovnom sudu u Banja Luci. Nastavljeno suđenje Miškoviću, odbrana traži svjedočenje Tadića i Radulovića. U brodolomu u Bangladešu poginulo 68 lica. Sutra umjereno oblačno.